idemo do Skoplja, na vezi imamo profesora Ljubomira Frčkovskog, nekadašnjeg ministra spoljnih poslova Severne Makedonije i nekadašnjeg ambasadora u Ujedinjenim nacijama. Profesore Frčkovski, dobroveče i zahvaljujem na vremenu koje ste izdvojili za naše gledaoce. Dobroveče, avec plezir. Profesore, nekoliko pitanja za vas. Kako vama izgledaju ovi pregovori između Vašingtona i Teherana? Da li ovo kupovina vremena, zatišje pred novu eskalaciju ili zaista ima pomaka da se dođe do mira? Znate šta, ja ću uzeti jedan malo dalji rakurs. Iran ne ugrožava sad, to je dobro rekla gospođa, i rat je kršenje međunarodnog prava. Sad je u ovoj situaciji žrtva Izraela. Ja nemam, nameru da žalim sad, ali je žrtva Izraela i to će ići sa konsekvencama. Konsekvence za Ameriku bit će smanjenje ili katastrofalno smanjenje uticaja na Bliskom istoku posle ovoga. To će biti iz Izraela, ali Izrael je druga priča sa drugim motivima. Nije došlo do smjene režima u Iranu, to je opet u rukama neke network revolucionarne garde. Nije došlo ni do aktiviranja nezadovoljstva slojeva u Iranu, naprotiv, u situaciji bombardovanja svi idu na jednu stranu praktično i tu je došlo do koherencije režima de facto vis-a-vis sad. Nije uništeno oružje koje Iran ima. Vidimo ovih dana sa satelitskih snimaka da Iranci otkopavaju tunele sa svojim ključnim oružjem, tako da će podrška provođenju rata biti tu. Dalje, Ormuz je blokiran, pre rata Ormuz nije bio blokiran, sad rat ima jednu ironiju, sada deblokira Ormuz koji je bio deblokiran pre toga. To je ironija koja može samo Trump uraditi, niko drugi takvu ironiju ne može uraditi. Cijela ta priča blokade sada, apsurdnost blokade Amerikanaca Ormuza je vezana za padu Irana da prodaje, odnosno da profitira od prolaza i da prodaje svoju naftu. Međutim, pre toga deblokirane su iranske 400 miliona barela nafte za $125 barel. Iran je to prodavao po višoj ceni i sve su te pare otišle kod njih. Amerikanci su kupovali iransku naftu sa juanima, kineskim juanima, da se to direktno ne sazna. Cijela ta ironija polako se taloži oko apsurditeta uopšte je počinjanja i uloge Amerikanaca u ovom ratu. To završava normalno sa tezom da će Amerikanci, Trump je to izjavio, garantovati prolazak kineskih tankera nafte u ovom periodu mekanih odnosa sa Pekingom. Oni će sad garantovati da će kineska nafta i tankeri prolaziti Ormuzom. Sad stavite u zagradu da 90% iranskog izvoza ide Kini s ovim tankerima. I onda tu hoću da vas pitam, kada ste kod Kine, kakva je pozicija Kine u ovom sukobu i kakve interese Kina nastoji da zaštiti? Vidjeli smo predlog kineskog predsjednika Xija u 4 tačke vezano za mirovni sporazum. Oni su osudili ovaj rat, to je definitivno, ta veza sa Iranom je duboka i onda su rekli još jednu rečenicu dalje. Naša će nafta, naši će tankeri proći Ormuz, tačka. To je bilo dosta da Trump garantuje njima sada, da vidite tu ironiju, garantuje njima prolaskom na Ormuz. Sada podvucite crtu, da se vratim na tezu, ko su oštećeni američkom blokadom Ormuza. To su evropski saveznici, to su zemlje, svi osim Kine i možda Irana, pošto Iran tu naftu prodaje Kinezima u ovom smislu. Ta ironija se dalje produžava, jer u ovom momentu najopasnija situacija je u stvari to što kraj rata nije u rukama Donalda G. Trumpa više.
To je sad problem. On bi najradije izašao sada iz priče, zato što se priča iskomplikovala, ne može biti transakcijno rešenje brzo i on bi sada izašao. Sad, to se ne može desiti, jer će Iran sa ovim kapacitetima koje ima i dalje bombardovati, napaditi okolne države, američke baze u njima, i to će tako iznervirati ceo taj region protiv Amerikanaca, koji su počeli nešto što ne mogu da nose. To je sada najopasnija situacija. Profesore, može li američki predsjednik iz ovog sukoba izaći kao politički pobednik ili Americi preti močvara? Dakle, ono što smo imali prilike da vidimo u Iraku, u Afganistanu, da ne vraćamo na Vijetnam. Pa svi nemate problem uhvatiti Trumpa na proglašenje 7. put. Brojali smo, 7. put proglašava pobedu. Onda proglašava opet 10. ili 11. put da su uništene stvari koje su pre toga bili uništene. Da se pojavljuju 60% od kapaciteta iranskog oružja nije uništeno. Sa ovim tunelima to se sad vidi. S satelitskim snimcima se to vidi. I sad, te zafrkancije, znate, idu sa cenom, sa konsekvencama. On se ne može iz toga izvući i mislim da se konsekvenca biti rušenje američke pozicije u regionu definitivno. Što nije loše svakako, ali je tragično za sad. Izrael je posebna priča, Izrael je također širenja granica, genocid u Gazi i tako dalje. Ona je najomrznuta država u ovom momentu u svetu, po statistici, nekoliko statistika koje smo čitali. Onda su Izraelci u takvom pritisku i takvoj direktno sudiri sa Kinezima, sa Turcima također i sa Iranom u kontinuitetu. To će biti prilično iscrpljujuće, a zaključak sa Amerikance, nažalost, je praktično propadanje njihove uloge, dosadašnje uloge, kakva i da je bila, u regionu sa svojim takozvanim proksi zemljama, odnosno zemljama koje su bili njihovi saradnici, bliski saradnici. Profesore Frčkovski, veliko hvala na izdvojenom vremenu.